Na Kosovu i Metohiji ima 38 opština, a u prvom krugu predsjednici su izabrani u 17, uključujući 9 sa srpskom većinom. To su Gračanica, Sjeverna Mitrovica, Zvečan, Leposavić, Zubin Potok, Štrpce, Parteš, Novo Brdo i Ranilug. Najviše odbornika osvojila je srpska lista, ukupno 147, a u pojedinim sredinama, poput Leposavića i Raniluga, u skupštinama biće samo njenih odbornika. Vladajući pokret Samoopredjeljenje premijera Aljbina Kurtija u drugom krugu izbora ima kandidate u 12 opština, koja je treća stranka po snazi nakon prvog kruga glasanja. Očekuje se da Samoopredjeljenje trijumfuje u Prištini, Podujevu, Kosovskoj Kamenici, budući da su kandidati za gradonačelnike, odnosno predsjednika opština te partije, dobili najviše glasova u prvom krugu, ali to je bilo nedovoljno za pobjedu. I da Samoopredjeljenje pobjedi u svih 12 opština, neće imati nadpolovičnu podršku koju su dobili na parlamentarnim izborima od 14. februara. A danas imamo drugi krug gdje građani se opredeljuju za svoje gradonačelnike u većini opština Kosova. Kosovo pokazuje da je zrelo društvo, da je demokratska država i svi državni mehanizmi danas će se brinuti da sve ide bez incidenata i nek pobeđuju najbolji. Ja se nadam da će veoma veliki broj građana izaći na ove izbore, jer i vreme je veoma lepo. A također danas i završava se ciklus izbora ove godine i mislim da Kosovu i sve opštine naše države očekuju mnogo bolja vremena u narednim godinama. Demokratski savez Kosova i Demokratska partija Kosova, dvije najjače opozicione stranke u kosovskom parlamentu, osvojile su najviše glasova na lokalu, po 206 odbornika u 38 opština, u kojima albanska i druge nesrpske zajednice čine većinu. U skoro svim sredinama su dogovorene koalicije, ali nisu javno objavljene. Ne očekuje se velika izlaznost ni na ovim izborima, jer je u prvom krugu glasalo samo 43% upisanih birača. Izbori se održavaju u opštinama Mamuša, Orahovac, Podujevo, Istok, Klina, Vučitrn, Priština, Obilić, Glogovac, Kosovo Polje, Kosovska Kamenica, Mališevo, Đakovica, Prizren, Dragaš, Timlje, Gnjilane, Vitina, Klokot i Kačanik. U Klokotu su kandidati za predsjednika opštine Vladan Bogdanović iz Srpske liste i Strahinja Spasić iz Građanske inicijative Srpska narodna sloga.